Amerikanci u Ukrajini igraju veoma opasnu igru koja bi mogla da se završi nuklearnim ratom, izjavio je penzionisani američki pukovnik i bivši senator države Virginia Richard Black. Black upozorava da bi ukrajinski sukob mogao da eskalira. On je uporedio događaje u Ukrajini sa borbama koje su Amerikanci vodili u drugim zemljama. U skoro svim slučajevima to su bili ratovi u kojima su Sjedinjene Američke Države motivisale, podržavale, pa čak i snabdevale oružjem države, vojske, pobunjenike, terorističke grupe ili manjine. Ono što se sada dešava u Ukrajini snažno ga je podsjetilo na nedavne događaje u Siriji. Naš cilj je bio da zbacimo legitimnu vladu Sirije, a da bismo to postigli koristili smo posrednike koji su bili najodvratniji teroristi. U Ukrajini se sada dešava nešto veoma slično, rekao je on. Vašington podstiče borbe u Ukrajini snabdevanjem oružjem i drugom podrškom. Sjedinjene Američke Države i NATO nije briga koliko Ukrajinaca gine. Nije ih briga ni za civile, ni za žene, ni za decu, ni za vojnike, kaže Black. U isto vreme Black je bio iznenađen uzdržanošću koju su Rusi pokazali tokom borbi. Nisu uništili železničke šine, fabrike nisu uništene, mnogi objekti nisu uništeni. Nisu bombardovali ni jednu zgradu u centru Kijeva, glavnog grada Ukrajine. Nisu bombardovali zgradu parlamenta. Pokazali su neverovatnu uzdržanost i, uprkos svemu, nadali su se da će uspeti da ostvare mir, ističe pukovnik. U Iraku su Amerikanci uradili nešto sasvim suprotno. Black je naglasio da su Sjedinjene Američke Države potcenile događaje koji se dešavaju u Ukrajini i rizike u vezi sa njima, jer je ova zemlja daleko i od Amerikanaca odvojena Evropom. Ali Rusija ima ogroman nuklearni arsenal koji može da iskoristi u svakom trenutku za udar na Sjedinjene Države. Amerikanci igraju veoma opasne igre. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.